Savjet ministara Bosne i Hercegovine na prijedlog Ministarstva bezbjednosti BiH odobrio je 5,8 miliona konvertibilnih maraka za nabavku objekta za smještaj Državne agencije za istrage i zaštitu u Banja Luci. U 2023. godini za ove namjene bit će osigurano 3 milijona 480 hiljada maraka, dok će preostalih 2 milijona 320 hiljada konvertibilnih maraka biti planirano za 2024. godinu. Na ovaj način trajno će se riješiti pitanje smještaja zaposlenih u regionalnom centru SIPA u Banja Luci, te će se dugoročno ostvariti budžetske uštede s obzirom na to da mjesečna zakupnina prostora sada iznosi 15.977 maraka bez PDV-a, saopštili su iz Savjeta ministara Bosne i Hercegovine.